And you know, that's a little bit of He's going down! Wait. Usred obraćanja Donalda Trumpa začuli su se prigušeni pucnjevi, nakon čega se on povio i uhvatio za uho. Na snimku se vidi kako Trump pravi grimasu i podiže ruku do uha. Ubrzo su ga preplavili agenti tajne službe. Policija pod punim naoružanjem je također ubrzo došla do podijuma. I got you, sir. Let me get my shoes, sir. Hold that in your head. It's bloody. So we gotta move to the bus. Let me get my shoes. Okay, my shoes down. My shoes. Watch out. Wait. Nakon što se situacija smirila, podigao je pesnicu dok su ga odvodili. Tajna služba je u saopštenju rekla da je Trump bezbedan i da su mere za njegovu zaštitu sprovedene. Dodali su da je u toku aktivna istraga i da će dalje informacije biti objavljene kada budu dostupne. Republikanski kandidat za predsjednika obraćao se svojim pristalicama u Butleru u Pensilvaniji, ključnoj državi na izborima u novembru. Više pucnjeva je odjeknulo dok je Trump negativno govorio o sadašnjem predsjedniku Sjedinjenih Američkih Država, Joe Bidenu, i njegovoj administraciji. And then the worst president in the history of our country took over. And look what happened to our country. Probably 20 million people. And you know, that's a little bit old, that chart. That chart's a couple of months old. And if you want to really see something that said, take a look at what happened. Pojavio se snimak na kojem se vide snajperisti i zvaničnici tajne službe SAD-a u trenutku kad je pucano na republikanskog kandidata Trumpa. Obojica su se vidno trgla u trenutku kad se čuju pucnji, da bi tek kasnije reagovali. Associated Press je objavio i kakva je bila prva reakcija aktuelnog američkog predsjednika Joea Bidena. Bidena su pitali dok je izlazio iz crkve u Rehoboth Beachu da li je obavešten o incidentu, na što je on samo kratko rekao ne. Ubrzo nakon toga oglasio se povodom napada na Trumpa. Thanks for coming, folks. I've been thoroughly briefed by all the agencies in the federal government as to the situation, based on what we know now. I have tried to get a hold of Donald. He's with his doctors. Apparently he's doing well. I plan on talking to them shortly, I hope, when I get back to the telephone. Look, there's no place in America for this kind of violence. It's sick. It's sick. It's one of the reasons why we have to unite this country. We cannot allow for this to be happening. We cannot be like this. We cannot condone this. So thank you very much, and I hope I get to speak to him tonight, and I'll get back to you if I do. Okay? Mr. President, do you think this was an assassination attempt? I don't know enough to. I have an opinion, but I don't have any facts. So I want to make sure we have all the facts before I make any more comments. Thank you. Are you worried, President, safety? Was the security failing, Mr. President?
Washington Post je objavio da su napadač i jedan čovek koji je prisustvovao skupu ubijeni. Na društvenim mrežama je objavljen snimak na kom se navodno vidi kako policija iznosi telo napadača. Donald Trump je nakon pokušaja atentata na njega tokom skupa u Pensilvaniji poručio da se osjeća dobro i da je na kontroli u medicinskoj ustanovi. Iz Trumpovog štaba su također naglasili da se on osjeća dobro i preneli su njegove reči. Predsjednik Trump se zahvaljuje organima za sprovođenje zakona na njihovoj brzoj akciji tokom ovog gnusnog čina. Napadač je identifikovan kao 20-godišnji Thomas Matthew Crooks iz grada Bethel Park u Pensilvaniji, saopšteno je iz FBI-a. Donald Trump se zahvalio tajnoj službi Sjedinjenih Država i cijeloj policiji na njihovoj brzoj reakciji. Ono što je najvažnije, želim da izrazim saučešće porodici poginulog na mitingu, kao i porodici još jedne osobe koja je teško povređena. Neverovatno je da se takav čin može desiti u našoj zemlji, napisao je Trump. Pogođen sam metkom koji je prošao kroz gornji deo mog desnog uha. Odmah sam znao da nešto nije u redu kada sam čuo fijukanje, pucnje i odmah sam osjetio kako je metak prošao kroz kožu. Bilo je dosta krvi, pa sam shvatio šta se dešava. Bog blagoslovio Ameriku, poručio je Trump. Prema svakodnevnim istraživanjima i javnog mnjenja, izborna trka je veoma neizvesna. Već neko vreme uglavnom pokazuju da Trump uživa 42, a Biden 41% podrške. Sigurno je da će atentat promeniti dinamiku kampanje, ali kojim putem će je odvesti? Bivši predsjednik, od kako ga je Biden pobedio pre 4 godine, viče na sav glas da je bio pokraden, da se duboka država urotila protiv njega, da mu nameštaju političke procese jer drugačije ne mogu da ga pobede, da su se parazitske političke elite okomile na njega, jer on i samo on može da spasi Ameriku od propasti, da je vrati malom čoveku, da je odbrani od najezde emigranata i korumpirane klike koju zastupa Biden. Ima i onih koji smatraju da je posle neuspelog atentata pobednik ovog izbornog ciklusa rešen i da će to biti Donald Trump.